Kao i svaki drugi model finansiranja, leasing ima značajnu ulogu. Bez leasinga mala i srednja preduzeća pre svega bila bi uskraćena za povoljnije finansiranje u nabavci osnovnih sredstava, bilo da je to proizvodna oprema, teretna vozila. Leasing svakako smanjuje rizik od zastarevanja tehnološke opreme. To je svakako značajno za konkurentnost privrede, a ukoliko niste konkurentni ne možemo da razgovaramo o privrednom razvoju. Dakle, po meni je leasing model finansiranja koji je kreiran upravo za mala i srednja preduzeća. Nažalost, on se kod nas nedovoljno koristi. Imamo potencijale, za razliku od Evrope gde se koristi mala i srednja preduzeća, 40% malo koriste leasing u finansiranju kao eksterni izvor. Kod nas svega 1,5% ovih preduzeća koje se zadužuju na tržištu koristi leasing. Sa jedne strane imamo primetbu da su finansijska sredstva malim i srednjim preduzećima nedostupna, a sa druge strane se potencijali leasinga koje imamo nedovoljno koriste. Tako da verujem da će leasing u budućnosti imati sve veću ulogu i da ćemo pratiti trendove koje postoje u Evropi.